Ajmo, Jakov! Ide Jaka, vas će, čedo!
Bravo,
Još, još, Leđa! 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 Leđ
Evo, Sanko! Evo, pari! Mate, ljudi, to je žrski. Pana, lopti, drži, mi ćemo odmah uzeti. Zađi, zađi, svoj njaske! Zađi da ne da pas! Otvore, Gagi. Bravo, Gagi, ide, Gagi! Bravo, Gagi! Bravo, Gagi! Ja! Ore, nije! Na čar! Ne, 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 ne! Yes! Ide sam, dečko, ide! Namjeti se, bravo, malo! Dobro, dobro, dobro! Ide, dobro! Dobro, Jaske, ajde! Bliže! Thank you.
Još Brtka, još! Još! Još do kraja! Sad! Tu! Tu! Opa! Aj, Piko! Aj, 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 aj
Evo ga, ajde, ajde, ajde. Bliže,
40. Hvala. Yeah!
Vamos lá, vamos lá!
Thank you.